Ja radim kao menadžer projekta u okviru Dizelog projekta Energetska efikasnost u zgradarstvu koji se sprovodi u Srbiji od 2009. godine. Povod našeg dolaska ovde je pokretanje kampanje Otkrite energiju koju smo pokrenuli prošle godine u aprilu 2012. godine sa ciljem implementacije pravilnika o energetskoj efikasnosti koji je stupio na snagu u oktobru 2012. godine. U okviru te kampanje učestvuje 30 gradova u Srbiji. Srbiju smo podelili mi u tri regiona, Vojvodina, Zapadna Srbija i Jugoistočna Srbija. U svakom regionu imamo 10 opština sa kojima sarađujemo i u Jugoistočnoj Srbiji je Pirot jedna od opština sa kojom smo imali do sada jako dobru saradnju. U okviru kampanje je izabrano 5 reprezentativnih stambenih objekata. Naime, projekat se inače bavi samo stambenim objektima, energetskom efikasnosti stambenih objekata i iz tog razloga izabrani su taj tip objekata. Na njima je primenjen sam pravilnik, inženjeri koji imaju licencu za izradu elaborata energetske efikasnosti, koji su nosioci licenci 381, su radili te elaborate i energetske pasoše. To je ujedno, da kažemo, neophodna dokumentacija, obavezna dokumentacija za dobijanje građevinske dozvole i upotrebne dozvole. I nakon toga tih 5 reprezentativnih objekata je u toku zime, januar i februar meseca ove godine, fotografisano i snimljeno termovizijskim kamerama, koje su još jedan vid prikazivanja energetske performansi objekata koji se, da kažemo, poklapa, slaže sa onim proračunskim koji smo dobili kroz elaborat i pasoš. Ti pasoši su dodeljeni vlasnicima objekata, vlasnicima individualnih i kolektivnih objekata u toku maja i juna meseca, kada smo isto bili ovde u Pirotu. I povod današnjeg dolaska je debata, odnosno jedan otvoren javni razgovor sa građanima, pre svega korisnicima stambenih objekata, predstavnicima gradske uprave, predstavnicima banaka koje imaju linije kreditiranja mera za unapređenje energetske performansi objekata i nadamo se da će tu da budu i predstavnici kompanija, proizvođači koji su proizvođači materijala koji su potrebni za ovakvu vrstu mera.